Alex Stojanović. Sjajan je to nas i trenao, tu mu je potom prosledio na bok sa broj 4. Stojanović se nekaj upisao u strelice prizvizla Aleksa Mić. I onda kada je u momentu bio na tamo OPK, spletom okolosti, Smederova je bilo to koje je postigao pogodak za pobedu. Poslije minut meča, Lec bio i onda u samo 60 sekundi ekipa Smedera dolazi do dva povrata. Oba puta je strelaca bio Aleksa Stojanović u 13. potom i 14. povrata. Prvi gol na ovom susretu, a uskoro sledi i gol broj 2. Aleksa Stojanović kojim je odveo sve tim na pauzu sa vodstvom od 3-2. Dobar važnje, Klar koji spaci doma na protiv, ekipa je pogodio za vodstvo svog tima. Jasno Smederevo bilo i favorit na ovom susretu. Nastavak u meču, stvari su nekako došle na svoje mesto. Sada je prvo minuta kasnije, dakle u razmaku od samo 3 minuta postigli su u sredini Smederevo i treći pogodak. Marjanović i Bjestrelac iz postavila se postavio konačni Smederevo 3, Pavež 1. Lako ipak je bio aut za gostujuće fudbalere. Plere. Gosti pokušavaju sada da organizuju napad, međutim taj napad je presekao sa brojem 10 u domaćem timu Aleksa Stojanović. Aleksa Stojanović na asistenciju Uroša Nikolića duplira vodstvo. Evo 2-0 za Nepra susreta. Evo Jeremića, Jeremić ima slobodno Živanovića, Živanović nazad do da proći golmanu Đorđeviću. Dobra intervencija sada golmana Dičića. Evo sa brojem 10. Alex i zaista Dičić za sada pokazuje dosta sigurnosti. U tome uspeo. Vraćena lopta do Kristijana Mjoškov. Za Smederevce pred revanšem, sledi revanša, ali nikad se ne zna. Stojanović, Nikolić, uspio da prosledi tu loptu. Stojanović, Prđević u nastavku susreta. Paunović. Stojanović. Stojanović do Paunović. Stojanović. Sa brojem 10 Stojanović. Marjanović. Trudi se Marjanović. Petom sada do Stojanovića. Uspio Stojanović driblingu do Stojanović. Živanović.